Ajde, izvolite. Gdje se stavimo? Ajde. Thank you.
ispada da se Ajax nikako, nikako ne igra. Thank you.
Ajmo s tebom, Thank you.
radi ovaj Leka, čovječe, stiće ga Stevan do duše, verovatno, moguće. Opasne su ova partija. Mašana, realno, ne, i Vinko da baca pored njega ne bi tu ništa, mada.
Okay.